Ja ću govoriti o nevjerojatnoj Bruki koja pokazuje na pravi način karakter ove vlasti, a tiče se sramnog pisma koje je danas uputio uzurpator Milorad Dodik, predsjedniku Azerbejdžana Alijevu, u kome slavi etničko čišćenje i stradanje pravoslavnih Jermena u regiji Nagorno Karabah. Ja sam imao tu priliku da posjetim Azerbejdžan i tu regiju i iz prve ruke vidim šta se tamo događa i nema razlike u stradanju Jermena kojih je tamo u regiji Nagorno Karabah po popisu iz 2013. bilo svega oko 150.000 i stradanja Srba iz bivše Republike Srpske Krajine u Oluji 1995. godine. Zbog javnosti, Jermena je svega tamo 3 miliona, u regiji Nagorno Karabah je 150.000 stanovnika, okruženi su sa 10 miliona neprijateljskih nastrojenih Azerbejdžanaca, Turskom i ostalim muslimanskim zemljama koji imaju više od 100 miliona stanovnika. To samo govorim da biste spoznali u kakvoj teškoj situaciji se nalazi taj narod. I treba prvo podsjetiti javnost da je Milorad Dodik 2015. kada je želio da glumi nekog velikog Srbendu i pravoslavnog vjernika, predlagao i pisao deklaraciju o osudi genocida na Jermenima koji su počinili Turci od 1917. do 1919. godine, kada je stradalo prema procjenama više od 1.200.000 Jermena. Tad mu je bio interes da se to gurne u parlamentarnu skupštinu da bi optužio nas koji smo tad bili dio zajedničke vlasti u Bosni i Hercegovini kako smo mi izdajnici, neprijatelji pravoslavaca, sarađujemo tobože sa ne poštujemo njegove deklaracije, naravno sve je bila farsa. Podsjetit ću vas da je on putovao u Jerevan svojim avionom na obilježavanje genocida nad Jermenima i da je lio krokodilske suze. Sada taj dobitnik nekoliko pravoslavnih ordenja i kumova i ne zna šta mu nisu dali vladika Jefrem, vladika Grigorije i patrijar Porfirije, sad on slavi stradanje Jermena i čestita Alijevu na vrhunskoj vojnoj akciji iz koje je protjerivanje 150.000 ljudi iz regije Nagorno Karabah. To je velika bruka i sramota da se na bilo koji način on miješa u sukobe koji se dešavaju 1000 km odavde. A treba reći šta je pozadina. Pozadina je ta da Republici Srpskoj Republika Srpska nema novaca i da joj trebaju kao slamka spasa novci bilo dakle, a da je Azerbejdžan već ranije bio izdašan i pomagao je Milicu Marković, SNSD i mnoge opštine gdje SNSD na vlasti, zahvaljujući velikom bogatstvu od nafte. I treba reći da je ovo pismo koje je uputio i klečanje pred Alijevom ima jednu pozadinu, da Republika Srpska u narednom periodu dobije kredit od Azerbejdžana kako bi pokrepila rupe. Ja pitam, njega nemam šta pitati, on je beskrupulozna hijena koja radi sve iz svog interesa. Ja pitam vladiku Banjalučkog Jefrema i patrijarha Porfirija, je li vi dajete nagrade, ordenja, lente i kumovske titule nekome ko slavi progon pravoslavnih od strane muslimana?